Za pola godine koliko je trajao projekat Znanjem i prevencijom do zdravlja, mnogo je urađeno na unapređenju zdravstvene slike romske populacije. Brojnim edukacijama, promocijama i zdravstvenim akcijama obuhvaćena su djeca uzrasta od 7 do 15 godina i žene od 16 do 45 godina, sa ciljem da se u narednom periodu obrati pažnja i na stariju populaciju Roma. Dom zdravlja je vrlo kvalitetno odradio i ginekološke preglede, odradili su zaista dosta aktivnosti za nas koje se tiču prevencije i edukacije romske populacije, također rad na imunizaciji romske djece gdje je identifikovano 53 djece, od kojih je 48 nije bilo vakcinisano. Našim zajedničkim radom i trudom uspjeli smo vakcinisati čak 31 dijete. Većina Roma posjeduje zdravstvene knjižice i upoznati su sa sistemom osiguranja. Međutim, u velikoj mjeri ne koriste usluge registracije na odjeljenju porodične medicine, što je također zadatak ove verifikovane saradnje između Bijeljinskog doma zdravlja i Udruženja građana Otaharin. Ima mnogo toga što smo prepoznali, ali svakako da pite, vidjeli ste i sami da smo ovom prilikom akcija stavili na dvije kategorije stanovništva, to su djeca i to su žene u nekoj reproduktivnoj dobi. Sigurno da je ovo pitanje vakcinacije jako značajno i bili su poražavajući podaci do kojih smo došli kad smo radili reviziju vakcinalnog statusa djece romske populacije i mislim da smo tu određene rezultate već postigli i to je ono na čemu treba raditi u budućnosti. Ovaj projekat realizovan je uz podršku Instituta javnog zdravstva Republike Srpske, a sve sa ciljem da se svijest o očuvanju zdravlja romske populacije podigne na viši nivo. Ja lično sam zadovoljna s ovim zato što mi znamo da naša romska populacija slabije ide doktoru. Sad smo bar do nekog svijesta ih doveli da to trebaju uraditi i u narednom periodu ćemo isto nastaviti s tim tempom rada. Kao krunak dobre međusaradnje između Udruženja građana Otaharin i Bijeljinskog doma zdravlja, danas je potpisan i memorandum o saradnji, a tom prilikom su predstavnici udruženja poklonili laptop i štampač zdravstvenim radnicima, što će im biti od velike koristi prilikom registracije romske populacije i uvida u njihovo zdravstveno stanje.